Lijep vam pozdrav, gledate vikend izdanje emisije Crno-bijelo, iz dnevnika izdvajamo. Snažno nevrijeme pogodilo Teočak, voda nosila sve pred sobom. Zbog maltretiranja u školi, djevojčica iz Lukavca na rubu samoubistva. Nakon prijavljenog nasilja nad učenicom 7. razreda u osnovnoj školi Orahovca reagovala i Komisija za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona. Nakon 6 godina najavljeno postavljanje prenosnih defibrilatora u Tuzli. Uskoro bolja prava za osobe sa invaliditetom iz Tuzlanskog kantona. U Tuzli nijedan objekat nije u potpunosti pristupačan za osobe sa invaliditetom. Počeli radovi na regulaciji korita rijeke Spreče u Lukavcu. Stanovnici općine Teočak doživotno će pamtiti noć sa četvrtak na petak. Voda je nosila sve pred sobom. Bujične poplave uzrokovane velikim nevremenom ostavile su ogromne štete na stambenim i infrastrukturnim objektima. Višemilionska šteta načinjena je stanovnicima Teočaka. Iako se razmjere prirodne katastrofe tek naziru, gotovo da nema objekta koji nije poplavljen, a u potpunosti je uništena putna infrastruktura u naseljima Snježnica i Jasikovac. Sve se, kažu mještani, dogodilo u kratkom vremenu. 62. mi je godina, ovo nisam upamtio ovdje, da je ovako se desilo nikad. To je 15 minuta trajalo. Sve. To je i stalo, to je naletio val od ozgu vode. Zbrda, tu je sve zbrda gore, tu je sve haos bio. Za 5 minuta je došla voda velika i gledaj šta je napravila. Vrata je izbila i prozor. Sve, ništa se nije moglo spasiti, to je bilo u podrumu. Val vode koji je, kako kažu, bio visine oko 2 metra, nosio je sve pred sobom. Na svu sreću, žrtava nije bilo, ali jedan ljudski život bio je ugrožen. Vraćao sam se iz centra i tu na krivini. Od jedan put, to je za sekundu, ljudi su stajali preko, auto je bilo tu jedno parkirano, ja sam stao i ovi ljudi kažu, gdje pokušaj da pobjegnem u brdo. Samo što sam pokušao, vidim nazad, odnijeće me. Ja krećem naprijed, gotovo, okreće me bujica, udaram jednom u ogradu, drugi put, probam otvoriti vrata, ne mere. Vidim, tu je smrt blizu. I kad me 6. put ovdje u ovaj zid, eno zna se gdje, okrenulo u rikver svoj, evo ovdje sam iskočio. Dopoja sam je voda bila. A voda je rušila stabla, potporne zidove, asfalt, a od 3 odnesena automobila ostale su samo olupine. Moje auto je bilo parkirano ovdje, znači u našem dvorištu, jedno 2 metra ovdje kraj puta, kao što možete vidjeti. Jedno vrijeme dok nije voda naišla, ono, bilo je sve u redu, možda sam mogao ga ispasti, nisam mislio da će biti tolika bujica. U jednom trenutku kad je sjevnula munja, mi više auto naše nismo vidjeli. Ono je toliko skuhano da sam ja mogao vidjeti samo da je siva boja ostala i možda jedna guma. Porodici Hasanović nije ovo jedina šteta. Urušen je i potporni zid iznad kuće. Kad je ono puklo i sad smo mi svi, ne znamo šta nam puče, gor u tavanu, potkrovlje, ne merimo da se snođemo, šta je, koliko je potreslo kuću. Nekad smo mi, kad smo počeli uhodali, ono, uznijeli se nekad za kućom, pogleda smo da je onaj zid pao i ono zemlja i sve ono uskuću. Cijeli zid. Ono što je svakako zabrinulo javnost jeste da je devastirano i lokalno mezarje, te da su primijećene kosti. No, današnje informacije govore drugačije. Kako jutro osvanilo, evo kad se voda već povukla, i jutro smo bili tu na terenu kroz mezar obilazili, nismo mogli da ustanovimo baš takve slučajeve. Uglavnom, štetu su pretrpjeli nišani, veliki broj nišana je oboren, odnijet,
prevrnuti, zatrpani. Ovo što je nađeno, ko se znači, radi se o pitanju, su životinske kosti, jel, iz raznoraznih razloga koje su tu našle opet našom rukom, ali ona znači preliminarna informacija, ovo je zadnja, znači i od strane MUP-a i od strane lokalnog imama ovdje da nisu u pitanju ljudske kosti. Pomoć u saniranju štete Teočaku je ponuđena sa svih strana. Prioritet je uspostava putne infrastrukture i dezinfekcija poplavljenih objekata kako bi se sačuvalo zdravlje stanovništva. Kad sve ovo raščistimo, uklonimo, sklonimo, onda ćemo sigurno imati nekakve bolje podatke kolika je ta šteta i u konačnici sve ovo u nekakvom skorije vrijeme probati vratiti, ne u skorije vrijeme sigurno, ali treba će nas ovo vratiti u prvobitno stanje, ali evo, na nama je kažem ono što je ljudska ruka ovo nekad napravila, napravit će uvijek. I pored sve načinjene štete, građani su puni optimizma u obnovi porušenog, ali strah od novih, jačih padavina prisutna je u svima njima. Na vanrednoj sjednici općinskog štaba civilne zaštite proglašeno je stanje prirodne nesreće u Teočaku. Nastava u centralnoj osnovnoj i srednjoj školi obustavljena je, a uslijed nevremena poplavljene su tri učionice. Udruženje građana Srcem za Teočak pokrenulo je akciju prikupljanja sredstava za sanaciju ogromne štete koja je zadesila Teočak. Najviše su ugrožene mjesna zajednica Snježnica i Ogarlica. Svi koji žele da se uključe u ovu akciju to mogu da učine na način prikazan na ekranu. Svjedoci smo da je sve više mladih, čak i djece koja su odlučila sebi okončati život. Kada se ovakva tragedija desi, skloni smo pitati se šta je pošlo po zlu. Bolna je istina da se iza svega često krije međuvršnjačko nasilje. Slučaj iz Lukavačke škole mogao bi nam otvoriti oči, pa ipak mnogi su odlučili da zažmire. Umjesto crvenog alarma za sve škole, ministarstvo, stručnjake, psihologe, pedagoge i roditelje, empatija i hitna reakcija izostali su. Upozoravamo vas da priča koja slijedi može biti uznemiravajuća. Učenica 7. razreda osnovne škole Orahovica Prokusović, kako tvrde njeni roditelji, pokušala je počiniti samoubistvo zbog međuvršnjačkog nasilja. Djevojčica se na ovaj korak odlučila zbog, kako kaže njena majka, dvomjesečnog maltretiranja i fizičkog i verbalnog, kako u školi, tako i van nje. Htjela počiniti sebi zlo. Hvala Bogu, hvala Bogu. Gdje je suprug brzo je reagovao, da nije došlo do toga. Nakon ovog događaja, roditelji djevojčice su otkrili poruke koje je ona krila i zbog čega je sebi htjela oduzeti život. Uvrede i prijetnje upućivali su joj, kako kaže majka, drugi učenici iz škole. Prvo što sam sve, znači dokaze sam poslala svakom roditelju, i učiteljici, i nastavniku, njenom razrednom, svi, nikome nije nazvao. Niko. I direktoru osnovne škole Prokusovići, Damiru Turkiću, sam sve poruke poslala, sve, znači, dokaze sam poslala u privatne poruke svim roditeljima. Niko se nije odazvao, niko nije ni tražio ni da saslušao. Na insistiranje roditelja djevojčice održan je roditeljski sastanak, čiji ih rezultati nisu umirili. Majka kaže da ju je najviše pogodilo, što je za školu bilo bitno to da se prepiska iz sporne grupe školske djece dešavala van objekta škole i u vrijeme kada se ne odvija nastava. Iako je priča nam njena kćerka i u školi napadana i maltretirana. Tome su tvrdi svjedočili i pojedini nastavnici, za šta ima i pisane dokaze. Škola se ipak uključila u cijeli slučaj, ali, navodi direktor, određene mjere bit će poduzete tek ukoliko bude utvrđena odgovornost. Škola je, znači, postupila u skladu sa pravilnikom disciplinske odgovornosti učenika i pravilnikom protokolom prevencije međuvršnjačkog nasilja i poduzela sve od mjere koje su tim pravilnikom, odnosno protokolom, predviđene. Koje su to mjere? Pa evo, sada taksativno ne nabrajamo, ali evo, znači, stvarno, znači, sve ono što je bilo u domenu škole je poduzeo. Da li su učenici na neki način kažnjeni? Pa evo, znači, pošto su istražne radnje i dalje u toku, znači, pošto je riječ o malodobnim licima, ne bi stvarno iznosio nikakve stvari dok se ne završe te istražne radnje od nadležnih organa.
a nadležni organi, odnosno Uprava policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, kako nam je potvrđeno, provodi istragu. Ovim putem možemo potvrditi da je Upravi policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona od strane roditelja prijavljen događaj u vezi maloljetne učenice osnovne škole Prokosovići, po kojem postupaju istražitelji policijske uprave Lukavac. S tim u vezi obavljeni su razgovori s određenim licima, pribavljena je određena dokumentacija, a o događaju je upoznato i kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona. A nakon što se poduzmu sve neophodne mjere i radnje, tužilaštvu će biti dostavljen izvještaj. Sa ovim događajem upoznato je i resorno kantonalno ministarstvo, zbog čega je danas sa menadžmentom osnovne škole Prokosoviće održan sastanak. Ukoliko se ustanovi da je zaista bilo i krivične odgovornosti i međuvršnjačkog nasilja, ukoliko to pokažu istražne radnje, šta će ministarstvo uraditi, može li biti smijenjen menadžment škole? Pa svakako, kada dobijemo zvanične informacije u toku je provođenje istrage, mi ćemo u okviru svojih nadležnosti postupiti između ostalog ukoliko se utvrdi da je škola grubo kršila određene propise unutar našeg nadzora, moguće su i te mjere, ne trebamo prejudicirati unaprijed, pustimo istražne organe da utvrde činjenično stanje. Majka učenice razočarana je reakcijom škole, nastavnog osoblja i drugih roditelja. Smatra da je prava reakcija izostala. Upravo zbog toga se, kaže, odlučila sve iznijeti u javnost, u nadi da će, osim svog, na ovaj način zaštititi i drugu djecu, koja možda baš u ovom trenutku prolaze kroz isto. Ovo mora stati. Danas je moje dijete, sutra je vaše, bilo čiji. Moramo da spasimo život. Djevojčica koja je prema tvrdnjama roditelja pretrpjela nasilje trenutno je kod kuće, ne ide u školu i ide na tretmane psihologu. Nakon što je u osnovnoj školi Orahovca, koja pripada školi Prokosovići, prijavljeno nasilje nad učenicom 7. razreda, reagovala je i Komisija za obrazovanje i nauku Skupštine Tuzlanskog kantona. Naloženo je inspekciji da prati slučaj dok resorno ministarstvo u narednim danima mora završiti uvid u sve mjere koje je poduzeo školski menadžment. Podsjećamo, roditelji 13-godišnje učenice školi i policiji su prijavili verbalno i fizičko nasilje nad djevojčicom, navodeći da je izostala reakcija menadžmenta škole. Zauzet je stav i komisija je danas donijela zaključak da kantonalna uprava za inspekcijske poslove izvrši nadzor nad svim poduzetim radnjama u navedenoj osnovnoj školi. Ministarstvo za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona je izuzelo već, dobili smo informaciju, svu dokumentaciju iz osnovne škole i oni pregledavaju sve poduzete radnje iz svoje nadležnosti. Znači, traži se da li su službene osobe u školi, u slučaju direktor, da li učitelj, da li pedagog, poduzeli sve zakonom propisane mjere u pogledu prijave nasilja u ovoj osnovnoj školi. Prije 6 godina radili smo priču o nabavci i postavljanju prenosnih defibrilatora na području Tuzle. Tada nije bio postavljen nijedan takav uređaj na javnim mjestima. Situacija se nije mnogo promijenila do danas. Radi se o aparatu koji se može koristiti u slučaju zastoja srca, a primjena bi trebala biti jednostavna. No struka tvrdi da nije baš tako, a zakonske odredbe su složene. Ovaj uređaj za reakciju u slučaju srčanog zastoja mogao bi nekome spasiti život. Rukovanje bi trebalo biti jednostavno. Ostanite mirni i slijedite upute. Nazovite hitnu službu. Birajte broj koji je napisan na uređaju. Koristite samo ako pacijent ne reagira. No, struka tvrdi da nije jednostavno kako se čini na prvu. Za adekvatnu reakciju trebalo bi obučiti građane. To je medicinska oprema. Uređaje koji spašavaju život jesu namijenjeni za laike, za medicinske neprofesionalce, ali koji moraju proći obuku. U slučaju nestručnog rukovanja može prouzročiti veći broj žrtava. Zbog toga u Domu zdravlja nisu spremni staviti u funkciju 2 uređaja koje im je isporučio Crveni križ. U ovoj organizaciji očekivali su da će defibrilatori do sada biti u upotrebi. Služba hitne medicinske pomoći je predložila određene lokacije gdje bi trebali da se postaviti i defibrilatori. Evo, od novembra do danas imamo punih 7 mjeseci ili 8.
još nijedan defibrilator ja bar nisam vidio da je stavljen u funkciju. I mislim lično da je to velika šteta. Mi smo i krenuli pogrešnim putem. Nabavili smo i oni sad stoje. Ta dva defibrilatora automatska koja spominjete, nama je Crveni križ ustupio u smislu da ih mi postavimo. Mi kao služba, niti kao ustanova, nismo kompetentni za te stvari jer nemamo projekta. Ja ne mogu na osnovu svog nekog ličnog uvjerenja, već je to bi trebalo da bude na Solnom trgu ili možda, ne znam, nije u Mercatoru ili u Bingu. Standardi i iskustva iz evropskih zemalja govori da se uređaji postavljaju na mjesta na kojima je okupljanje većeg broja ljudi, poput sportskih terena, dvorana, autobuskih i željezničkih stanica. Prije 2 godine prvi automatski defibrilator u Tuzli postavljen je u sportsko-kulturnom privrednom centru Mejdan. Jedan ovakav instrument je jako bitan za naš objekat, prvenstveno kad se rade ove velike manifestacije, da li iz oblasti sporta ili oblasti kulture, da bi se moglo u slučaju nesreće, da bi se moglo pružiti prva pomoć u nesrećenom do dolasku hitne pomoći. Ja ne znam da je u gradu gdje postavljeno. Vi ste mi sad rekli da je postavljeno u Mejdanu. Ja evo kao profesionalac ja nisam saznala za to, a vjerovatno zato što je propušten i taj dio medijske kampanje da se građanstvo informiše, da se osvijesti. I službe traže da se ovome pristupi sistemski, uredi projektna dokumentacija, uvežu institucije u kojima su ti uređaji, vrši obuka građana i pojednostave zakonske odredbe. Da ne bude sutra da laik bude odgovoran, da ga neko tuži zato što je koristio elektrošok, nekoga možda i nestručno upotrijebio, pa da poslije odgovara. Znači, mi moramo pružaoce pomoći, osloboditi te vrste odgovornosti ako želimo da imamo masovni odziv ljudi koji će se odvažiti da pružaju takvu vrstu pomoći. Pomoći se može, što pokazuju iskustva iz svijeta gdje se uređaji masovno koriste. Stopa preživljavanja unesrećenih povećana je za 4 puta. Kao što je prikazano na paketu, nakon što odlijepite stražnju zaštitu, postavite elektrode na gornji dio tijela. U cilju pružanja bržih i efikasnijih zdravstvenih usluga građanima u istočnom dijelu grada u mikrostanici smješten je mobilni tim službe za hitnu medicinsku pomoć Doma zdravlja Tuzla. Tim će raditi svakodnevno od 7 do 19 sati, saopšteno je iz ove ustanove. Uspostavljen je i efikasan rad u službi medicinske dijagnostike, radiologije, a u budućnosti nastojat će se stvoriti uslovi za pružanje usluga pacijentima bez liste čekanja. Rukovodstvo ove ustanove želi da do 2024. godine unaprijedi proces rada u smislu pružanja efikasnijih i efektivnijih zdravstvenih usluga, poboljšati uslove rada uposlenicima te unaprijediti tehničko-tehnološku opremljenost. Osobe sa invaliditetom iz Tuzlanskog kantona uskoro bi trebale imati bolja prava, među kojima je i pravo na ostvarivanje naknade za starije od 26 godina. Nakon duge i mukotrpne borbe njihovi zahtjevi su ispunjeni, a uskoro se očekuje i njihova realizacija. Prošlogodišnji protesti Unije osoba i organizacija osoba sa invaliditetom, iako 8 mjeseci poslije, dali su određene rezultate. Konačno je dogovoreno da se započne procedura oko izmjena u ranije usvojenom zakonu kako bi osobe sa invaliditetom starije od 26 godina imale pravo na naknadu i subvenciju za prevoz kada odlaze na liječenje i rehabilitaciju u druge gradove. Djeca sa poteškoćama invaliditetom do 26 godina primaju dječji dodatak u iznosu 71 konvertibilnu marku i imaju, naravno, ukoliko negdje putuju na neke rehabilitacije u školu ili negdje, imaju subvenciju prevoza i to za 1500 djece na Tuzlanskom kantonu ukupno iznosi trenutno su predviđena sredstva od 2,2 miliona konvertibilnih maraka. Ovih korisnika koji po trebaju preko 26 godina da ostvare ovo pravo, nije toliki broj od 1500, njih je manji. Sljedeći korak je na resornom kantonalnom ministarstvu, vladi kantona, a potom i na poslanicima u Skupštini, koji trebaju potvrditi konačne izmjene. To bi se moglo desiti već na sljedećoj sjednici. Sredstva će biti rezervisana i neće se morati koristiti dok ne postoji, ne prođe resorno ministarstvo, zakonodavno pravnu komisiju, vladu i dođe na sjednicu Skupštine. Isto tako bit će izmjene i dopune
budžeta, odnosno rebalans budžeta, bit će izmjene dopune zakona ovog, koji reguliše ovu oblast, a koji se tiče korišćenja prava, obezbeđenja prava na prevoz. I sad je realizacija toga. Mislim, već da bi trebala početi realizacija od naredne sedmice skupštine koja će biti kraj ovog mjeseca. Cijeli proces borbe za prava djece i osoba sa invaliditetom prati i misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, iz koje ističu da bi ova kategorija društva Konvencijom za ljudska prava trebala imati mnogo veće mogućnosti i bolje uslove života. Naglašavaju i da je stanje u Tuzlanskom kantonu bolje nego u nekim drugim kantonima u federaciji. Tuzlanski kanton svakako ima određenih prednosti, odnosno na druge kantone, ima određenih prava koja su ovdje uspostavljena, a na drugim kantonima nisu. Međutim, te prakse treba da se nastave i da se prošire. Dakle, obaveza svake zemlje i svake države potpisnice konvencije jeste da svim osobama koja su u stanju potrebe ostvari prava u maksimalno mogućoj mjeri. U nadi da će ta prava zaista i biti ostvarena, članovi Unije osoba i organizacija osoba sa invaliditetom završili su sastanak sa predstavnicima vlasti u kantonu, očekujući promjene već od naredne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Pristupačnost i mobilnost osnovni su preduslovi za uključivanje osoba sa invaliditetom u život zajednice bez diskriminacije. To pravo garantuju im međunarodni dokumenti, prije svega Konvencija o pravima osoba sa invaliditetom. Bez obzira na to, suočavaju se s mnogim preprekama. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Ja bih vas lijepo molila da mi kažete šta imate u ponudi, pošto nemam predstavu šta bi mogla ovdje. Šta želite, neko piće ili tamo? Pa ja bi nešto za ručak. Ovako izgleda svaki tifin odlazak u kafić, restoran ili bilo gdje drugo. Novi dan, nova prepreka za nju, jer ništa nije prilagođeno slijepim i slabovidnim osobama. Zahvaljujući ljubaznim konobarima na koje sam do sad nailazila, nemam puno problema, mada bi osobama koje su slijepe bilo lakše da imaju jelovnik pristupačan na Brajevom pismu. I tu tek počinju problemi za osobe sa invaliditetom. Mi imamo problem u prostoru gdje se vade lični dokumenti, u bankama i u gradskoj upravi, u sali za pružanje usluga građanima. Tifa nije jedina. I Adisa se često nađe u stresnim situacijama jer sve se svodi na zaobilaženje prepreka, a njih je previše. A svakako da sam svjedok svih ovih godina vrlo čestim kršenjima mojih ljudskih prava. Kad nisam u prilici da pristupim određenim objektima, vrlo često su tu zdravstvene institucije. Također mogu reći da neki naši aktivisti nisu bili u prilici da pristupe obrazovnim procesima upravo zbog toga, jer škole nisu arhitektonski pristupačne. Njihovi roditelji su ih morali, tako reći, iznositi uz stepenice jer škola nema lift i tako dalje. U Federaciji Bosne i Hercegovine živi preko 350.000 osoba sa nekom vrstom invaliditeta. Svi oni iz dana u dan nailaze na različite barijere. Ono što vlasti rade za njih, kažu, nije dovoljno. Mi smo recimo godinama ukazivali na problem stubića koji onemogućavaju nepravilno parkiranje za kretanje slijepih osoba, međutim nikad nismo naišli na razumijevanje onih koji takva rješenja primjenjuju, gradske uprave, preduzeća, javni saobraćaj i komunikacije koje postavlja te prepreke. Upravo zbog ovakvih situacija Caritas Bosne i Hercegovine u saradnji sa Koalicijom organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona Tuzlu je uvrstio među 15 lokalnih zajednica u kojima je organizovao javnu prezentaciju o pristupačnosti za osobe sa invaliditetom. Ono što je možda poražavajuća činjenica da u gradu Tuzla nismo našli ni jedan objekat koji je u potpunosti pristupačan za sve osobe s invaliditetom, ali smo primijetili da se u posljednje vrijeme ulagalo u pristupačnost, pa su barem određeni elementi poput ulaska u neke javne ustanove, primjer City Mola ili Cipsa u MUP-u, dobrim dijelom sređena.
Iako postoji niz prepreka za osobe sa invaliditetom, Tuzla se ne razlikuje mnogo od ostalih mjesta u našoj zemlji. Naglašeno je da vlasti u budžetima trebaju planirati sredstva za rješavanje pristupačnosti za osobe sa invaliditetom u javnim objektima. Započeli su radovi na regulaciji korita rijeke Spreče u Lukavcu na dijelu uzvodno od ranije regulisanog dijela korita. Radi se o realizaciji sporazuma potpisanog između vlade Tuzlanskog kantona i Agencije za vodno područje rijeke Save. U dužini od ukupno 700 metara započeli su radovi na regulaciji korita Spreče u Lukavcu. Ukupna vrijednost projekta je 1,75 miliona konvertibilnih maraka. Vlada Tuzlanskog kantona je prošle godine, nekada sredinom juna, potpisala saglasnost da ulazimo u ovaj projekat i 700.000 konvertibilnih maraka od ukupno 1.700.000 konvertibilnih maraka. Dakle, vlada Tuzlanskog kantona učestvuje u realizaciji projekta. Uređenje korita i riječnih tokova jedan je od prioriteta u radu vlade Tuzlanskog kantona, posebno imajući u vidu klimatske promjene i sve češću u pojavu bujičnih tokova te izlijevanje rijeka iz njihovih korita. Ovo je jedan konkretan projekat gdje preventivno radimo na sprječavanju poplava, samim tim doprinosimo sigurnosti građana, usjeva i njihove imovine. Ovo je zapravo nastavak radova na regulaciji Spreče u Lukavcu. Projekat vodi od izvedenog dijela do ušća Jale u Spreču, a ima 5 dionica. Ovo je prva dionica, obezbjeđena su sredstva i za dionice 2 i dionice broj 5 iz međunarodnih izvora finansiranja koje će se također raditi nakon obezbjeđenja ovih potrebnih preduslova. Grad Lukavac je za eksproprijaciju ovog dijela zemljišta izdvojio oko 600.000 konvertibilnih maraka. Lukavac je riješio velike vode kod sebe, napadamo sad ove vode niže kategorije, rješavamo korito po korito, ali općine Gračanica, Petrovo i Doboj moraju ove radove naše shvatiti jako ozbiljno. I mi bismo voljeli zajedno sa građanima i sa načelnicima lokalnih zajednica učestvovati u rješavanju problema dugoročno, jer nije nam cilj samo za okruž Lukavaca da sutra gledamo Gračanicu ili Doboj potopljena. Uređenjem korita rijeke skratit će se riječni tok, osloboditi određena zona, a što će u konačnici stvoriti i preduslove za širenje poslovne zone i privredni razvoj u ovom području. Od ideje do realizacije projekta dugoročnog vodosnabdijevanja Tuzle prošlo je skoro 10 godina. Za mjesec dana ovaj projekat bit će završen, te će građani Tuzle imati kvalitetno i sigurno vodosnabdijevanje. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla privodi kraju radove na projektu dugoročnog vodosnabdijevanja grada. Trenutno je u probnoj fazi cjevovod od Stupara do Sprečkog polja dužine 19,5 km, dok je cjevovod od Sprečkog polja do glavnog rezervoara u Ceriku od 9,5 km u završnoj fazi. Do okončanja je ostalo još jedno upajanje cjevovoda na rezervoaru u Ceriku i postavljanje preko željezničkog prelaza. U mjesecu junu i julu očekujemo finiš radova i tehnički prijem i da onda jednostavno kažemo da smo sigurno generacijski projekat dugoročnog vodosnabdijevanja grada Tuzla do 2035. i dalje riješili na jedan kvalitetan i pouzdan način. Urađena su i 4 nova bunara i spojni cjevovodi, promjena membrana na postrojenju u Ceriku za interventno vodosnabdijevanje, povećana pitkost i kvalitet vode i niz drugih radova. Projekat je od krucijalnog značaja ne samo za Tuzlu, već i za grad Živinice i Lukavac koji su spojeni na ovaj sistem vodosnabdijevanja. Vrijednost ovog projekta je preko 30 miliona konvertibilnih maraka, od čega je 7 miliona grant sredstava i 6 miliona kreditnih sredstava, čija otplata je skoro upolovljena. Mi smo u pravo vrijeme, zadnji čas smo ušli u ovaj projekat, vrijednost cijevi koje su samo nabavljene, radi se znači od nekih 30 km promjera daktila FI 500 je danas na tržištu u odnosu na prije 3 godine kad smo kupili otprilike 3 puta skuplji. Ali sve ono što se dešavalo, dakle, ne bi moglo biti bez tima iz vodovoda koji je zaista ovom prilikom, bez ljudi koji su bili aktivni učesnici u ovom svemu, ne bi bilo moguće razvijati
a da ne kažem koji je iskustvo u realizovanju ovakvih kredita i procedura i nabavki, projektovanja, nadzora. U cilju pružanja što boljih usluga korisnicima, Tuzlanski vodovod pokrenuće aktivnosti i na drugim značajnim projektima. U narednom periodu radimo i plansku dokumentaciju, da li u ovoj ili idućoj godini za visinske zone i za mjesne zajednice koje nisu snabdjevene, da vidimo koliko to košta, da se prezentuje građanima, stanovnicima tih mjesnih zajednica. Provode se aktivnosti na inoviranju studije odvodnje otpadnih voda koja je rađena prije 15 godina. Do kraja jeseni trebala bi biti završena, kada će se znati vrijednost radova uređenja primarne i sekundarne odvodnje otpadnih voda i izgradnje postrojenja. U dnevniku toliko, u nastavku slijedi informacija o planskim isključenjima električne energije na području našeg kantona. Hvala vam na pažnji i do gledanja.